Plan spasenja. Čitavo nebo je obuzela tuga kad se saznalo da je čovek izgubljen, da će se svet koji je Bog stvorio napuniti smrtnim bićima osuđenim na patnju, bolest i smrt, i da za prestupnike ne postoji put spasenja. Svaki potomak Adamov moraće da umre. Tada sam videla dragog Isusa i na njegovom licu zapazila izraz saosećanja i tuge. Ubrzo posle toga primetila sam da se približio neuporedivo blistavoj svetlosti koja okružuje Oca. Moj anđeo pratilac reče, on ima prisan razgovor sa svojim Ocem. Izgledalo je kao da zabrinutost i strepnja anđela sve više rastu, dok je Isus razgovarao sa Ocem. 3 puta ga je zaklanjala ta veličanstvena svetlost kojom je Otac obavijen, i 3. put kad se vratio od Oca mogli smo da vidimo njegov lik. Njegovo lice je sada odavalo izraz spokojstva, slobodno od svake zabrinutosti i patnje, blistalo je ljubaznošću koja se rečima ne može opisati. Tada on stavi do znanja anđeoskom horu da se pronašao put za spasenje izgubljenog čoveka, da se on zalagao kod Oca i dobio dozvolu da svoj život položi kao otkup za pali ljudski rod, da ponese njihove grehe i na sebe preuzme smrtnu presudu, kako bi na taj način otvorio put kojim bi svaki od njih, zahvaljujući zaslugama njegove prolivene krvi, mogao da nađe oproštaj za svoje pređašnje prestupe, da se pomoću poslušnosti ponovo vrati u vrt iz koga je čovek bio izgnan i opet dobije pristup prekrasnim plodovima sa drveta života na koja za sada nema nikakvog prava. Anđeli se isprva nisu mogli radovati, jer im je njihov zapovednik, ne sakrivši ništa, otvoreno izložio plan spasenja. Rekao im je da će on biti posrednik između očevog gneva i prestupnika, da će podnositi ruženja i prezir i da će ga samo malo njih primiti kao Sina Božijeg. Omrznuće ga i odbaciti skoro svi. On će napustiti svu slavu neba, pojavit će se na zemlji u ljudskom obličju, ponizit će se kao čovek, na osnovu ličnog iskustva upoznaće se sa različitim iskušenjima kojima je čovek izložen, da bi znao kako da pomogne onima koji se kušaju. Konačno, kad završi svoju misiju kao učitelj biće predan u ruke ljudi i izložen najstrašnijim mukama i patnjama koje zli ljudi, podstaknuti od Sotone i njegovih zlih anđela, mogu da nanesu, umreće najstrašnijom smrću, viseći između neba i zemlje kao prokleti grešnik, doživeće grozne časove samrtnog straha, što neće moći da gledaju ni sami anđeli, već će pred tim prizorom pokriti svoja lica. Podneće ne samo telesne samrtne muke, nego i duševni strah i patnje, što se ne može upoređivati ni sa kakvim fizičkim bolom. Pritiskivaće ga teret greha čitavog ljudskog roda. Rekao im je da mora umreti, ali će 3. dan ustati i ponovo se vratiti svome Ocu da se zalaže za čoveka palog usled neposlušnosti. Anđeli su ničice pali pred njega, nudeći svoj život za žrtvu. Isus im je rekao da će on svojom smrću spasti mnoge, a da život jednog anđela ne bi mogao da plati dug krivice. Samo njegov život može Otac da primi kao otkup za čoveka. Rekao im je da će i oni učestvovati u njegovom delu, da će biti uz njega i hrabriti ga kad zatreba, jer on, uzevši prirodu palog čoveka, neće raspolagati snagom koju oni imaju, oni će biti svedoci njegovog poniženja i teških patnji. I kad budu gledali njegove muke i mržnju ljudi prema njemu, bit će tako duboko ganuti da će iz ljubavi prema njemu čeznuti za tim da ga na silu oslobode od njegovih mučitelja, ali ničim neće smeti da spreče ono što će morati da gledaju svojim očima. Oni će isto tako imati da izvrše svoj zadatak i pri njegovom vaskrsenju. Rekao im je da je plan spasenja tako zamišljen i da ga je Otac usvojio. Sa svetom žalošću Isus je tešio i bodrio anđele, napominjući da će potom svi oni koje on iskupi biti zauvek s njim, da će svojom smrću iskupiti mnoge i satrti onoga koji ima moć smrti, to jest đavola. A Otac će mu dati kraljevstvo i vlast i veličanstvo kraljevsko pod svim nebom, i vladaće zauvek i doveka.
Sotona i grešnici bit će uništeni da nikada više ne bi poremetili mir neba i očišćene nove zemlje. Na kraju svog izlaganja pozvao je nebeske čete da se slože sa planom koji je njegov otac već usvojio i da se raduju što će se njegovom smrću pali čovek udostojiti da opet zadobije Božiju naklonost i da uživa radost i sreću neba. Tada se nebo ispuni neizrecivom radošću i nebeski hor zapeva pesmu hvale i bezgranične ljubavi. Uz pratnju svojih harfi, još višim tonom, pevali su o velikoj ljubavi i milosti onoga koji je svog milog i ljubljenog sina dao da umre za jedan odmetnički rod. Zatim su potekli izlivi zahvalnosti i najdubljeg poštovanja Isusu što je uz najveće samoodricanje i žrtvu bio spreman da napusti očevo naručje i izabere život patnji, bola i sramote, da bi drugima mogao dati život. Anđeo reče, misliš li da je otac bez opiranja i borbe predao svog premilog sina? Ne, čak je i za samog Boga to predstavljalo jednu borbu. Da li će dozvoliti da krivci propadnu ili će svog ljubljenog sina predati da umre njih radi? Anđeli su ispoljili tako veliko interesovanje za spasenje ljudi da je bilo među njima onih koji bi se odrekli svoje slave i života za izgubljenog čoveka. Ali kaže anđeo koji me je pratio, time se ništa ne bi moglo pomoći. Prestup je bio tako veliki da ni život jednog anđela ne bi mogao da ga otplati. Ništa, izuzev smrti i posredovanja Sina Božijeg, nije moglo da iskupi i spase izgubljenog čoveka iz njegovog bolnog beznađa i nesreće. Anđelima je, međutim, stavljeno u zadatak da češće silaze sa neba, da bi melemom nebeske slave ublažavali patnje Sina Božijeg u njegovom mukotrpnom životu, da mu pomažu i krepe ga. Njihov zadatak je isto tako da duše koje su predmet Božije milosti čuvaju od zlih anđela i razgone mrak kojim Sotona stalno nastoji da ih obavije. Videla sam da je bilo nemoguće za Boga da prepravi ili menja svoj zakon, da bi se na taj način spasao izgubljeni i na propast osuđeni čovek, stoga je Bog dopustio da njegov ljubljeni sin umre zbog čovekovog prestupa. Sotona se zajedno sa svojim anđelima radovao i zbog toga što će padom čoveka moći da povuče Sina Božijeg sa njegovog visokog položaja. Uveravao je svoje anđele da će Isusa, kad uzme na sebe prirodu palog čoveka, uspeti da savlada i tako spreči ostvarenje plana za spasenje čoveka. Pokazan mi je Sotona kakav je bio nekad, kao srećan i uzvišeni anđeo. Zatim sam ga videla, kako izgleda sada. On još uvek ima kraljevsko držanje. Crte su mu još uvek plemenite, jer je on ipak anđeo, samo naravno pali. Međutim, izraz njegovog lica je prepun nespokojstva, zabrinutosti, očajničkog nezadovoljstva, zlonamernosti, mržnje, pakosti, obmane i svakog zla. Naročito sam posmatrala njegovo lice koje je nekad bilo tako plemenito. Čelo mu je, počevši od očiju unazad nagnuto. Videla sam da se toliko odao zlu da je svaku vrlinu u sebi unizio i potpuno izgubio, a razvio sve moguće rđave osobine. Oči su mu lukavo privlačne i pokazuju veliku pronicljivost. Visokog je rasta i veoma razvijen, olabavljeni mišići na njegovim rukama i licu prosto vise. Dok sam ga posmatrala, bio je oslonjen bradom na dlan leve ruke. Izgledao je kao da je duboko zamišljen. Na licu mu se pojavio osmeh od koga sam zadrhtala, jer je bio tako zloslutan i pun sotonske lukavosti. Tako se on smeši kada je siguran da ima žrtvu u svojoj šaci, a kada je ščepa u svoju zamku, taj osmeh postaje grozan. U poniznosti i neizrecivoj tugi, Adam i Eva su napustili divan vrt u kojem su bili toliko srećni dok nisu prekršili Božiju zapovest. Klima se promenila, više nije bila ujednačena kao pre njihovog prestupa. Bog ih je obukao u kožne kapute, da bi ih zaštitio od osjećaja hladnoće, a zatim i od toplote kojoj su bili izloženi. Celo nebo je žalilo zbog neposlušnosti i pada Adama i Eve, koji su doneli Božji gnev na ceo ljudski rod. Odsečeni su od komunikacije sa Bogom i bačeni u bezizlaznu bedu.
Božji zakon se ne može menjati da bi udovoljio čovekovim potrebama, jer u Božijem planu nikada nije bilo da se odrekne svoje sile, niti da se odrekne najmanjeg dela. Božji anđeli su poslati da posete pali par i da ih obaveste da, iako više nisu vlasnici Edena zbog njihovog prestupa Božijeg zakona, ipak njihov slučaj nije sasvim beznadežan. Rečeno im je da se Sin Božiji, koji je razgovarao sa njima u Edenu, sažalio gledajući njihovo beznadežno stanje. Prihvatio je da primi na sebe njihovu kaznu i da umre za njih, da bi čovek mogao da živi kroz veru u iskupljenje koje je Hrist predložio da učini za njega. Kroz Hrista vrata nade su otvorena, da čovek, bez obzira na njegov veliki greh, ne bi trebao biti pod totalnom kontrolom Sotone. Vera u zasluge Sina Božijeg bi toliko uzdigla čoveka, da bi on mogao da se odupre Sotoninim prevarama. Bio bi mu dat probni period tokom kojeg bi se, kroz život pokajanja i vere u iskupljenje kroz Sina Božijeg, mogao otkupiti od njegovog prestupa očevog zakona. Tako bi bio uzdignut na poziciju gde bi čovekov trud da drži zakon bio prihvaćen. Anđeli su se poistovetili sa njima kroz tugu na nebu kada je objavljeno da su prekršili Božji zakon. To je zahtevalo od Hrista da brzo pristane na veliku žrtvu svog dragocenog života. Kada su Adam i Eva shvatili koliko je uzvišeni svet bio Božji zakon i kada su postali svesni da je njihov prestup zahtevao tako dragocenu žrtvu neophodnu da bi se spasili oni i njihovo potomstvo od potpune propasti, preklinjali su da oni sami umru ili da im bude dozvoljeno da oni i njihovo potomstvo podnesu svu kaznu za prestup, pre nego da voljeni Sin Božji izvrši tu veliku žrtvu. Adamova patnja je postala još veća. Uvideo je da su njegovi gresi toliko veliki da su posledice bile strašne. Poštovani zapovednik neba koji je šetao i pričao sa njim, dok je bio u svojoj svetoj nevinosti, kojeg su anđeli poštovali i obožavali, je morao da se spusti dole sa svog uzvišenog položaja i da umre zbog njegovog prestupa. Adamu je rečeno da život anđela ne može da plati dug. Jehovin zakon, osnova njegove vlasti na nebu i na zemlji, bio je svet kao i sam Bog, iz tog razloga život anđela nije mogao da bude prihvaćen kao žrtva za Adamov prestup. Njegov zakon je za Boga imao veći značaj u njegovim očima nego sveti anđeli oko njegovog prestola. Otac nije mogao da ukine ili promeni ni jedno pravilo svog zakona, da bi izašao u susret čoveku u njegovom palom stanju. Ali Sin Božiji koji je zajedno sa Ocem stvorio čoveka mogao bi da izvrši iskupljenje za čoveka prihvatljivo Bogu, tako što će dati svoj život kao žrtvu i podneti gnev svog Oca. Anđeli su obavestili Adama, da kao što je njegov prestup donio smrt i jad, tako će život i besmrtnost biti izneti na svetlo kroz žrtvu Isusa Hrista. Adamu su otkriveni budući važni događaji, od njegovog izbacivanja iz Edena do potopa i dalje do prvog Hristovog dolaska na zemlju. Njegova ljubav prema Adamu i njegovom potomstvu će voditi Sina Božijeg da uzme ljudsku prirodu i na taj način uzdigne preko svog poniženja sve one koji poveruju u njega. Takva žrtva je bila dovoljno vredna da spasi ceo svet, ali samo mali broj će prihvatiti spasenje koje im je dato, tako vrednom žrtvom. Mnogi se neće povinovati uslovima koji su potrebni da bi mogli da učestvuju u tom velikom spasenju. Radije bi odabrali greh i prestup Božijeg zakona, nego pokajanje i poslušnost, oslanjajući se na veru u zasluge prinete žrtve. Ova žrtva je bila od tako velike važnosti da bi učinila čoveka koji bi je prihvatio vrednijim od samog zlata, čak od zlatnog klina iz Ofira, regija koja se pominje u Bibliji poznata po zlatu. Adamu su pokazane naredne generacije i vidio je porast kriminala, krivice i nečistote, jer se čovek predaje svojim prirodnim nagonima da prekrši sveti Božji zakon. Pokazana mu je Božija kletva koja je padala sve više i više na ljudski rod,
na stoku i na zemlju, zbog čovekovog nastavljanja prestupa. Bilo mu je pokazano da se bezakonje i nasilje postepeno povećavaju, ipak usred talasa ljudske bede i jada, uvek će biti nekolicina onih koji će sačuvati znanje o Bogu. Oni će ostati neukaljeni usred moralne degeneracije. Adamu je dato da shvati šta je greh, prestup zakona. Pokazano mu je da će zbog prestupa ljudski rod zadesiti moralna, mentalna i fizička degeneracija, dok svet ne bude prepun svake vrste ljudske bede. Čovekovi dani su skraćeni njegovim sopstvenim činjenjem greha, prestupom Božijeg zakona. Ljudski rod je postao toliko degradiran da im se izgled pogoršao i postali su skoro bezvredni. Bili su većinom nesposobni da cene misteriju Golgote, velike i uzvišene činjenice iskupljenja i plana spasenja zbog zadovoljavanja telesnog uma. Ipak, bez obzira na slabosti i oslabljene moralne, mentalne i fizičke sposobnosti ljudskog roda, Hrist je ostao veran cilju zbog kojeg je napustio nebo i nastavio je da se zanima za slabe degenerisane pripadnike ljudskog roda, pozivajući ih da sakriju svoje slabosti i velike nedostatke u njemu. Ako bi došli k njemu, on bi zadovoljio sve njihove potrebe. Kada je Adam u skladu sa Božijim posebnim uputstvima ponudio žrtvu za greh, bio je to za njega najbolniji obred. Njegova ruka mora biti podignuta da oduzme život, koji samo Bog može dati, i prineti žrtvu za greh. Tada je prvi put bio svedok smrti. Dok je posmatrao krvavu žrtvu kako se previja u smrtnoj agoniji, verom je gledao u Sina Božijeg kojeg je ta žrtva predstavljala i koji će umreti ljudskom žrtvom. Ova obredna žrtva, određena od Boga, trebalo je da bude trajna opomena Adamu za njegovu krivicu, ali i pokajničko priznanje za njegov greh. Ovaj čin oduzimanja života dao je Adamu dublje i jasnije značenje njegovog prestupa, čije posledice ništa drugo osim smrti Božijeg dragog Sina nije moglo da poništi. Divio se neograničenoj dobroti i nenadmašnoj ljubavi koja bi dala takav otkup da se krivci spasu. Dok je Adam ubijao nedužnu žrtvu, činilo mu se da proliva krv Sina Božijeg sopstvenom rukom. Znao je da je ostao veran Bogu i njegovom svetom zakonu ne bi bilo smrti životinja ni ljudi. Ipak u žrtvenom sistemu koji je ukazivao na veliku i savršenu žrtvu Božijeg dragog Sina postojala je mala nada da osvetli mračnu i strašnu budućnost i da je razreši njenog potpunog beznađa i propasti. U početku glava svake porodice je smatrana vladarom i sveštenikom svog doma. Nakon što se ljudski rod namnožio na zemlji, ljudi postavljeni od Boga su sprovodili ovo važno prinošenje žrtve za narod. U umovima grešnika krv životinja je trebala da asocira na krv Sina Božijeg. Smrt žrtve je bio dokaz svima da je kazna za greh smrt. Činom te žrtve, grešnik je prihvatao krivicu i pokazivao svoju veru, priželjkujući veliku i savršenu žrtvu Sina Božijeg što je žrtvovanje životinja predstavljalo. Bez iskupljenja Sina Božijeg ne bi bilo blagoslova ili spasenja za ljude. Bog je revnosno tražio da se poštuje njegov zakon. Prestup tog zakona je izazvao strašnu razdvojenost između Boga i čoveka. Adamu je u njegovoj nevinosti bilo dodeljeno zajedništvo, direktno, slobodno i srećno, sa svojim stvoriteljem. Posle njegovog prestupa, Bog je komunicirao sa ljudima preko Hrista i anđela.